Šteta od olujnog nevremena na zgradi sa 16 stanova u ulici Jovana Cvijića procijenjena na 32.000 konvertibilnih maraka sanirana je, a sredstva su obezbijedili stanari i opština. Krov, dimnjaci, oluci, sve je novo i ne vide se posljedice julske katastrofe. Ovom prilikom moram da zaista pohvalim i načelnika i sve njegove saradnike da su bili na usluzi i ja sam to jednom prilikom na sastanku njemu i rekla, više su oni brinuli o našim stanovima i krovima nego što su pojedini vlasnici stanova i zgrada uopšte u Šamcu. Svi su mislili da to neko drugi treba da uradi, a ne mi. Jer to naše vlasništvo privatno. Tako da smo mi to uspjeli sve da saniramo, riješimo, isplaćamo, izvođaču radova smo isplatili, opština je isplatila nama i sve je u najboljem redu. Nije bilo lako naći izvođača radova, a ni prikupiti novac, ali je ipak prije zime sanirano svih 17 zgrada sa oko 600 stanova. Stanari 2 objekta su zbog manjih oštećenja odlučili da popravke plate sami, dok je preostalim pomogla opština. Opština Šamac je sufinansirala popravku, odnosno sanaciju krovova na zajednicama etažnih vlasnika u iznosu 30%, što je oko 65.000 maraka iz budžeta opštine. Svi radovi su završeni do kraja 2023. godine i sva sredstva su isplaćena. Sami stanari, odnosno zajednice etažnih vlasnika su prema odluci opštine bili u obavezi da pronađu izvođače radova, odnosno da obezbede izvođače radova i da po izvođenju radova dostave fakture radova, a potom da opravdaju uplaćena sredstva od strane opštine. Šteta na stambenim zgradama procijenjena je na oko 200.000 maraka od ukupno 10 miliona, kolika je bila i na objektima u vlasništvu opštine i republičkih institucija, poljoprivredi i privredi opštine Šamac.